Zorana Mihajlović je povodom izrade prve analize ekonomske vrednosti neplaćenih poslova u oblasti staranja istakla da su neplaćeni poslovi razlog za neaktivnost žena na tržištu rada u mnogo većem procentu nego kod muškaraca. Čak 96% žena kao razlog za skraćeno radno vreme navodi brigu o deci i drugim članovima porodice, dok samo 4% muškaraca tvrdi isto. Kriza zbog koronavirusa dodatno je pokazala da žene preuzimaju ogroman teret na sebe, kao zdravstvene radnice, zaposlene u trgovini, ali i u kući. Znatno im je teže da usklade porodične i poslovne obaveze, nemajući slobodnog vremena za sebe, navela je Zorana Mihajlović. Dodala je da je ova analiza prvi važan korak u planiranju daljih aktivnosti kako bi se stvari u ovoj oblasti promenile na bolje. Jer samo društvo u kojem su svi građani i građanke zadovoljni i imaju jednake mogućnosti je društvo koje može da napreduje, poručila je ministarka Mihajlović. Zamenica ambasadorke Velike Britanije u Srbiji Rebeka Fabrici izjavila je da neplaćeni kućni rad i briga o porodici predstavljaju jedan od domena izraženih rodnih nejednakosti u našoj zemlji kao i u svetu. Pandemija koronavirusa i mere za suzbijanje ogolile su i povećale sav taj neplaćeni rad koji uglavnom obavljaju žene. Smatrali smo da je od izuzetne važnosti da podržimo koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost i UN Women u izradi ove analize i otvaranju razgovora u javnosti o ovoj velikoj temi u cilju ravnomerne raspodele neplaćenih poslova staranja, većeg uključivanja žene na tržištu rada kao i adekvatne podrške zajednice, rekla je Fabricijeva. Direktorka Agencije Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnažavanje žena u Srbiji UN Women Milana Rikanović istakla je da, zahvaljujući ovoj analizi, konačno znamo koja je ekonomska vrednost neplaćenog, nevidljivog i nepriznatog rada u Srbiji koji žene obavljaju svakog dana u godini, prekovremeno, bez bolovanja i godišnjeg odmora. To je prvi korak na putu ka društvenom i ekonomskom priznanju te vrednosti i nadamo se da će poslužiti kao osnova za kreiranje politika i sistema podrške i usluga u zajednici u čijem nedostatku upravo i dolazi do ovolike količine neplaćenog rada, naglasila je Rikanovićeva. Prva ekonomska analiza neplaćenih poslova u oblasti staranja sprovedena je u okviru projekta Rodno odgovorno upravljanje preraspodela neplaćenog rada koje zajednički realizuju koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost UN Women uz podršku vlade Ujedinjenog Kraljevstva i britanske ambasade u Republici Srbiji.